Dame i gospodo, nadam se da nas pratite, da me pratite. Dakle, okupili smo se ovde zbog finala, nadam se da ste uživali u meču za treće mesto. Nadam se da smo vam Vela i ja pružili jedno lepo zadovoljstvo gledajući nas. Ako moj zvuk nije u redu, samo napišite u chatu, pošto nisam imao vremena za probu, jeli, kako se zove, zbog igranja samog meča za treće mesto. U finalu će sastati Hrvatska i Portugalija, dve ozbiljne zaista ekipe, predvođene zaista ozbiljnim selektorima, selektorom Deom i selektorom Poporom. Dakle, Brdoviti Balkan protiv Tihog Pirineja. Romanski narod protiv slovenskog naroda. Šta još se može dodati? Modrić protiv Ronalda. Igraće dakle Ronaldo koji i najverovatnije koji je najbolji igrač sveta, ako izuzmemo Mesija, onda, šta se još može dodati? Počinje uskoro, samo da kažem par reči. Ova dva tima su bile u istoj grupi, grupi A. Hrvatska je završila na prvom mestu sa 51 bodom. Portugal je sa 36 zauzela četvrto mesto, tri mesta ispred Rusije. Imali su već dva susreta, oba je dobila Hrvatska sa jednim golom razlike, 4-3 i 2-1. Pardon, ne Slovenci, ne Slovenci, Sloveni. Slovenija, ako sam rekao Slovenci, vraćam reč, mislio sam Sloveni. Pardon, pardon. Šta se još može dodati? Očekujem se jedan uzbudljiv meč, sad polako. Idemo na Maksimir. Trebalo je prvo na Poljudu, ali su zbog nekih fašističkih stvari odloženi, prebačeni na Maksimir. Dakle, u najmanju ruku zanimljiv meč. Ovo će biti jako zanimljiv meč po mojoj teoriji nekoj. Mislim da će dobiti Deo. Zato što, ne zato što je manje kvote, sad to, svako može dobiti svaku, to je playoff jedan meč. Nego, zato što mislim da u polufinalu, ta četiri selektora, to je u stvari bilo igranje paprikama i makaze, koliko ga izvuče. Jer, kako se zove, na primjer, meni ne leži Popara, Popari ne leži Deo, Deo takođe ne leži Vela, meni leži Vela, meni leži Deo. I sad koliko ga je izvukao i kada, to je po meni odlučilo ko će biti prvi, no dobro. Ovo je od vas, verujem. Tako se potrefilo. Popara koji igra, po mom mišljenju, najbolju odbranu, vidjet ćemo da li će uspjeti da sačuva Mandžu, Benka i kompaniju. Ja se nadam da je sve dobro, samo neka mi neko kaže da ne bude posle da sam prenosio sam sebe. Ako bi mogao samo neko da napiše na četu. Sve je okej, okay. Evo potvrda od selektora Dende koji je zauzeo treće od pozadnje mesta u porazu od minutu na penale. Bilo je 3-3 i onda na penale pobedila Kolumbija 3-2, minuta zauzeo četvrto od pozadnje mesta, to je 19. a Dende je zauzeo 20. Dakle, da vidimo sada, ja se isključujem sa Facebooka i ostalih društvenih socijalnih mreža. Ostavljam ono što je najpotrebnije, znači ako imate neku primedbu napišite na chatu, sve će biti okej. Okay. Evo, polako prelazimo na Maksimir.
Dobro, ovdje se malo prati i Bosna protiv Litvanije za ispod 16 godina, no nebitno, ovo je bitnije za svakog BSC-ovca. Nadam se, tako da... Aj Bože, pomozi. E, evo, sad čekamo. Dakle, meni bi trebali čim bude oficijalno da meni dođu sastavi timova. Sad vidjet ćemo kako se zove. Samo vidimo neke poruke tamo vamo. Dobro. Dobro, no da vidimo match loading. Dakle, sad njihovo taktičko umeće će doći do izražaja, jer sad nameštaju taktike, pokušavaju jedan drugog da nadmudre selektori. Sad je pravi moment da oni dođu do izražaja. A vidjet ćemo koliko će igrači ispoštovati te taktike, da li će uspjeti da nadmudre protivnika. Lista strelaca, da pogledamo, mogli bi da pogledamo listu strelaca samo na brzinu. Znači, najbolji strelac Hrvatske je Mandžukić sa 19 pogodaka. Drugi najbolji strelac u Portugalu je Ronaldo, naravno sa 16. Jel su ovi počeli? Nisu počeli. Dakle, Hrvatska ima boljih strelaca. Da vidimo da li će Mandžukić opet zabiti, koji je nedavno prešao u Juventus iz Atletika. Dobro. Da vidimo, čekaj, samo da spremim. Znači, vi pišite slobodno u komentaru ko mislite da će pobjedi. I uživajte uz pesmu Mani Ema. Zovite ljude da gledaju, zovite ljude, nek neko postavi na profil, ne samo u grupi, da bi što više ljudi gledalo. Da bi što ljudi više, što bi više ljudi gledalo. Dakle, postave. Subašić, Šildenfeld, Milović, Vida, Lovren, Modrić, Halilović, Rakitić, Eduardo, Perišić, Mandžukić, s druge strane Eduardo, Bruno Alves, Rolando, Pepe, Carvalho, Miguel Veloso, João Moutinho, Quaresma, Luis Carlos, Eder i Hugo Almeida, bez Cristiano Ronaldo. Kapitan će biti Luis Carlos, ako se ne varam, da. To je, njega je pozvao još u reprezentaciju, reinkarnirao ga, tako reći, Lux, prethodni menadžer. Ali, eto, sad će se vidjeti njegovo iskustvo. Hrvatska postava, bez iznenađenja, možda samo što je Schildenfeld u prvoj postavi, sve je ostalo manje više regularno. U Portugalu malo pa ništa, to je to. Sad čekam, kapiten Hrvatske, Mađioničar Modrić. I počinjemo. Da vidimo. Dakle. Ovi su malo već počeli. Dobro. No. Ajmo. Dobro, neke tehničke probleme imaju igrači, no sad krećemo. Lopta je za Hrvatsku, da vidimo sad Rakitić, Modrić, kombinuju dva odlična igrača Reala odnosno Barcelone, opet kombinuju Rakitić, loptu gubi. Luis Carlos, iskusni igrač, prešao je 30 godina, e sad vidimo, loptu postavlja u Hrvatske, ali ne sad, Bruno Alves, futbaler koji igra u Turskoj, je to uspio da reguliše. Sada je Eder, novi igrač Svonsija, faul na njim.
Da vidimo sad, Kvarežma će izvesti. Zanimljiva je ta rotacija što Kvarežma ne igra po krilu, kao krilnog napadača ili nešto, nego kao ofenzivnog vezista. Vidjet ćemo šta će iz toga ispasti, da vidimo Hugo Almeida, Eder, 1-0! 1-0 za ekipu Portugala! Eder. Izvrsan pas, zakazala je odbrana. Neće valjda black screen, neće, dobro. Zakazala je odbrana Hrvatske. I već od trećeg minuta Portugal ima prednost. No da vidimo sad, Hrvatska napada, ali gubi loptu, Joao Moutinho. Da vidimo da je Edero. Pogledajte kako se povukla odbrana Portugala, samo je Hugo Almeida u špicu i on je najistoreniji. Sad da vidimo Hugo Almeida, Eder, kombinuju njih dvojica. Vidimo da će uspjeti da do enormnih 2-0. Prolazi Hugo Almeida, snažan igrač, zaista oni Milović se tu pokušavaju izgurati, no faul nad golmanom Subašićem. Da vidimo sad. Schildenfeld će izvesti ovo. Milović, goropadni igrač Hajduka, Modrić, Mandžukić, pa gubi loptu, pa sad Domagoj Vida, pa Rakitić, pa Mandžukić. Sigurno je ovim rezultatom najsrećniji selektor Vela, pošto je stavio pare na poparu, a kvota je preko 10, bit će čašćavanje. No da vidimo centaršut Hrvatske. Naravno, bit će češljavanje ako ovako ostane. No da vidimo sad, napad Modrić, da vidimo šta će sad od ovoga biti. Dolazi lopta je Hugo Almeida, da li će Portugal kreirati kontru. Sad da vidimo Joao Moutinho. Gubi loptu, Modrić. Luis Carlos, Hugo Almeida. Prešao je 30. godinu, ali i dalje je snažan kao u 20. Da vidimo sad, loš pas. Pokupio loptu Rolando Lagano, pa gubi Joao Moutinho loptu. Da vidimo sad Rakitić. Rakitić za malo da izađe out centrira. Uf, preletela je ta lopta sve igrače. Eduardo, Dudu. Centrira tamo, gužva, raščišćava to odbrana Portugalije. Da vidimo sad Hugo Almeida. Foul na njim, evidentan foul. Bruno Alves. João Moutinho, William Carvalho, Miguel Veloso, Luis Carlos. Eduardo, da vidimo sad da će proći Eduardo ili će pokušati neku kombinatoriku da primjeni što je učio u srednjoj školi. Kombinatorika. Ovo je za neku četvorku. Da vidimo da će biti za peticu. I za malo 4+. 4+. Možda će imati priliku na semestru da popravi ocenu. Da vidimo sad Rolando. Da vidimo sad ovaj napad Portugalije. I sad da li ima ofsajd? Nema ofsajda. Zašto nema ni pomoćnog sudije? Ali dobro, sad imamo Rakitić. Rakitić. Kreći kontr, tamo po strani Perišić. Perišić, Ivan Perišić. Da vidimo šta će Ivan da uradi. Ajde Ivane. Ajde Ivane za domovinu. I prečka. Prečka, zaista sjajan šut. Sjajan šut. Veoma blizu, kaže selektor Popara. I mi se slažemo s njim, da je par santima niže, to bi bilo od prečku sjajan gol, možda gol sezone. Također, ovaj posljednji dan da prijavite vaš gol sezone, ako ste imali neki koji ste postigli u oficijalnim mečevima, sad imate priliku preko teme u forumu statistika, pod forumu statistika da prijavite isto. No da vidimo Eder, i nije primio tu loptu. No da vidimo Eduardo, Mandžukić, Perišić, sad 2-1. Eduardo se zbunio, nije znao ni gdje se nalazi. Da vidimo, Eduardo centrira, stiže tamo. William Carvalho. Sad Rolando. Rolando pokušao, izborava se, pogledajte kako snaža. Pogledajte vi to, on je pored trojice uspeo. Sad vidimo, sam je tamo Eder, da će Eder, prolazi tamo Hugo Almeida, pa je zastao. Eder. Upropastio je sjajnu priliku. Vidimo, Modrić, Eduardo, Halilović. Da vidimo sad Eder. Ako moramo da istaknemo jednog igrača koji se ističe na ovom meču, to bi bio sigurno Eder koji postigao gol, a iz Hrvatske najviše se istakao Eduardo. Po dobrom ili lošem sami procenite. Luis Carlos. Ništa od toga, Lovren,
Perišić. Modrić. Perišić ima otvoreno za centaršu. Da vidimo da će centrirati Vata. To je Eduardo Golman koji ironično brani u Hrvatskoj. Sad brani protiv Hrvatske. No vidimo. Gubi loptu. Perišić. Šuta. Blokiran je taj šut. Ja sam lično pohvalio Portugaliju da igraju najbolju odbranu u ligi zato što samo njih od ovih ozbiljnijih reprezentacija samo ja njih nisam mogao da pobedim, tako da igraju najbolje. Ovaj dobro sad po strani Eder ili Modrić, Modrić je uklizao požrtvovano, da vidimo Milović, šta će Milović, Modrić. Vidimo Eduardo Halilović, Rakitić. Da vidimo šta će sad. Mandžukić tamo nema ofsajda, ali nema ni lopte za njega. Rolando. I sad se tu bilo, tu je bio svašta nešto, pa i lopta za Portugaliju. Eder. Kvarežma. Modrić. Sad da vidimo da će Mandžukić. Eduardo. Ima tamo sam. Da, vidu ga je. Mandžukić. Da vidimo šta će sad Mandžukić. Šta da se kaže na ovaj promašaj? Nesreća. No, Bruno Alves. Dobro, da vidimo Luis Carlos. João Moutinho, tamo prolazi Luis Carlos, ali jao, Hugo Almeida nije lepo reagovao. Šteta za akciju. Nije poznat Hugo Almeida po tome što brzo reaguje, ali sad je stvarno mogao u finalu da zablista. No, Luis Carlos centrira, pogađa u glavu Milovića. Da vidimo Perišić po strani, tamo niko ima Mandžukića u sredini, vidi ga, Dudu je na drugoj strani, on prolazi, da vidimo da li ga Mandžukić vidi, Dudu se ne ubacuje skroz u 16-terac, da vidimo sad Perišić, Mandžukić, da će Mandžukić šutirati, oće 100%, ali blokira taj šut odbrana Portugalije, da vidimo sad šta će iz ovog udarca iz ugla da se proizvede. To će izvesti Alen Halilović, valjda se zove Alen, Modrić, tuku ga igrači Portugalije, ali on se izborava za faul. Da vidimo da će ovaj Slobodnjak, zaista majstor, jedan sa loptom, da vidimo da će uspjeti ovaj Slobodnjak da pretoči u 1-1. No tu je neka kombinacija koja se završava šutem pored gola. Da vidimo sad, 41. minut, Pepe, Rolando, William Carvalho, João Moutinho, Luis Carlos je sam. I dobija loptu Luis Carlos. Ovo je ozbiljno. Loše, Rego, prejak for je dao. Subašić, nikakav problem za golmana Monaka. Domagoj Vida. Eduardo. Halilović, Eduardo kombinatorika. Da vidimo da će popravi ocenu na ovom semestru. Neće. Da vidimo Kvarežma. Hugo Almeida po strani, levoj strani, po levoj strani je ništa više. Da vidimo sad, igra se kraj aut linije, samo što sudija nije svirao kraj. Da vidimo sad, Mandžukić šuta, ozbiljan šut, ali ozbiljan je i golman Eduardo koji to hvata kao živu loptu. I kraj poluvremena. Uzbudljiv meč, rano vodstvo Portugalije u četvrtom ili trećem minutu, gol Medera sa jednim pasom Mutinja. Sa jednim pasom Hugo Almeida. Pardon. Vidimo šuteve. Jedini šut okraj gola Portugalije je bio gol. Možda to govori nešto o sreći, možda o odbrani Hrvatske. Možda i o taktici. No, pola šuteva koje je Hrvatska imala, to je šest, je završilo u okvir gola, tri. Nije bilo žutih crvenih kartona. Portugalija je imala tri šuta, jedan u okvir gola. Posjed lopte na strani Hrvatske 52%, jako, jako mršav posjed, tako da su ujednačeni. Faulova tri, odnosno dva, bez ofsajda na meču. Slobodnjaci, puno slobodnjaka jer je puno faulova bilo, mislim, za ove standarde. Nije puno faulova.
za jedno poluvreme, hoću reći. Znači, dva slobodnjaka za Hrvatsku, tri za Portugaliju, jedan korner za Hrvatsku. Da vidimo kako će sad promjene izvršiti selektor Deo. Da će uspjeti da iz ove rupe izvuče svoju ekipu i da se izdigne iznad Portugalije i na tron svijetu. Da vidimo sad. Luis Carlos. João Moutinho. Milović je van pozicije, ali to nadoknađuje Modrić. Da vidimo sad. Opet gubi loptu. Eder. Ovdje je možda bilo i kontakta, ali sudija Felix Brich ništa nije dosudio. Da vidimo sad. Roland. William Carvalho. Luis Carlos. Da vidimo da li će dobiti Kvarežme. Neće. Gubi loptu. Eduardo. Mandžukić. Eduardo. Šteta. Šteta zaista za Hrvatsku. I ovo i šut Mandžukića i prečka Perišića. Zaista koliko sreće za Portugalije, tako nesreće za Hrvatsku. Što kaže naša narodna poslovica, dok jednom ne sprakne, drugom ne svane. No da vidimo Edera sad. Milović to raščišćava, ne sigurno, ali raščišćava dva puta. Da vidimo šta radi Rakitić. Da čovjek pomisli da mu je brat blizanac Goran Rubil. No, Kramarić. Kramarić, tu je malo bilo kontakta, remplovanja, ali nastavlja se. Kramarić! Kakav gol! Andrej Kramarić! Utakmica za infarkt, dame i gospod. Pogledajte vi ovo. Kako je lepo sa desnicom unutrašnjom. Svaka čast. E sad je smrklo Portugaliji. Kad su primili ovaj gol, 1-1, da vidimo sad da će Portugalija da odoli daljim napadima hrvatske reprezentacije ili da će Hrvati doći do kompletnog preokreta. Da vidimo sad. Po svemu sudeći, po broju napada na dosadašnjem meču, mislim da su bliži Hrvati do preokreta nego Portugalci od drugog gola. No, da vidimo. Eder, vidimo šta će sa njim biti. Eder. Dobro. Lilović. Rakitić. Da vidimo sad tamo do Kramarića. Kramarić i sam da će opet magiju izvesti. Daleko je ovo od magije. Ali sigurno to može da uđe u pojedinim kompilacijama. Samo ne onim za divljenje, nego onim za smijenje. No da vidimo, Eduardo. Da vidimo šta će Dudu raditi. Kramarić glavno do Rakitić. Da će pucati Rakitić. Neće dodaje Modrić. Da vidimo šta će Modrić izgubiti loptu. Onda će dodati Kramariću, pa sad dolazi do Hugo Almeide, greška, da vidimo da će izvesti kontru. Pitan se da li će selektor Popara, ako ostane ovakav rezultat ili ako po njih, ne daj Bože, prime još jedan gol, da će ubaciti Cristiano Ronaldo. No da vidimo, ovaj centar šut, Pepe, do Williama Carvalha, zaista mlad, talentovan igrač Sportinga. Ne vidimo, od Kramarića lopta izašla u aut za reprezentaciju Portugalije. E, 65. minuti u toku. Hrvatska u ovom delu dominira, jako na početku primila odmah gol, imala još par šansi da primi. No, Raul i Relež umjesto Hugo Almeida. Zanimljiva promjena, baš će biti zanimljivo. Sada možda će Kvarežma proći na krilo, a Eder centerfond. Da vidimo sad. Kvarežma je prešao na krilo, da. I eto, u pravu sam bio. Znači, sad da vidimo. Ovo je Eduardo po 100 milioniti put prolazi po strani. Ja stvarno ne znam šta selektor Portugalije radi kad ne uveđe da mu non stop prolazi Eduardo po krilu.
fantastičan šut, fantastičan šut, ali još bolja reakcija golmana Eduarda koji brani za GNK Dinamo Zagreb. Za koji klub navija inače selektor Hrvatski. No da vidimo, neka kombinacija. Ispucao to Raume Realić koji je malo preušao, da vidim da će pucati, da će Halilović pucati, puca, ali brani to Halilović, možda čak i nije ni dovoljno jako udario tu loptu. Da vidimo novi korner. Nespretno je to, ali Eduardo... Ja stvarno ne znam zašto ga ne vadi iz igre, evo, ja života mi milo ga ne znam. Odav, Rakitić, Kramarić. Da vidimo Eduardo. Tu je bilo Belaja, ali sve dobro na kraju ispo. Da vidimo sad ovo. 71. minut. Luis Carlos po strani. Luis Carlos prolazi, zaista lepo. Da vidimo sada, da li će centrirati Ederu 100%, ali Milović je tu da izblokira. Milović po ko zna po koji put svojim glavom i svojim telom blokira šute. U stilu Basinasa koji igra u grčkoj reprezentaciji kad su Grci osvojili Evropsko 2004. No, Luis Carlos, William Carvalho, João Moutinho, da vidimo da će on centrirati. Čini mi se da hoće, Eder tamo nije baš najbolje zahvatio tu loptu. Schildenfeld, Domagoj Vid, Modrić, Halilović. Žao Mutinje, Luis Carlos gubi loptu, ali stvarno ne znam šta je pokušao fudbaler Hrvatske reprezentacije. Evojmo sad. Bruno Alves, Rolando. Zanimljiva je ta postava odbrane Portugalije sa tri centralna beka i dva zadnje vezna. Bez spoljašnjih bekova i bez levog i desnog beka. No da vidimo sad. Eduardo iz lošijeg izdanja prelazi u gore i dobija žuti karton. Da vidimo da će konačno napustiti teren pošto ovo nije njegov dan. Da. Konačno ulazi Leon Benko, fudbaler Sarajeva. Da vidimo sad, Leon Benko, prvi kontakt s loptom dodaje do Mandžukića. Da vidimo, Rauma i Revaš. Va, šta? Ja se nadam da je ovo samo greška u prijemu. Jel ja tu imam internet? A da, imam radio mi radio. Match cancel 71 minut bio. Pup, ma. Da vidim sad šta ste vi komentarisali dok sredimo ovo tamo vamo. Ja se nadam da je publika brojna. Znači bio je Don Send. Samo malo da se to reguliše. Znači. Dobro. Znači ovako će biti, odigrat će se još jedno poluvrijeme na host. Dobro, ajde. Malo sa tehničkih problema i to je za ljude.
Dakle, odigrat će se još 20 minuta meča. 20 minuta meča u kojoj će pokušati jedna druga reprezentacija da postigne gol i da ne primi. Ne bi li osvojila prvo mesto. Da vidimo koje su vaše mišljenje o ovom meču. Ko će, da li će u posljednjih 20 minuta neko uspjeti da pobedi ili će to odlučiti produžeci ili ti penali. Money in my mind, money, money, money. Samo malo. Šteta što se tehničke stvari rješavaju, ove tehničke greške na finalu. Dobro. Tehničkih problema, da vidimo. Molim vas za malo strpljenja, jer se i ovakve stvari dešavaju, ovo nije u našoj moći da regulišemo. Da vidimo sad, znači, za vas koji ste se sad uključili, rezultat je 1-1, poveo je Portugal gol Medera na asistenciju Hugo Almeida još u trećem minutu meča, u 59, onako se ne varam, je Kramarić i solo akcije iskosa sa unutrašnjim desnicom u same rašlje, tako popularno tamo mesto, da se ukrštuju stativa i prečka, uputio jedan izvredan šut koji je završio golom i 1-1 je rezultat. Znači sad čekamo da se uspostavi konekcija. Dotle možete da slušate jedan hit, pesma se zove The Best. Jedan dobar momak ovako i otpeva. Koristi ime Manija, možda ste čuli za njega. Da, znači, čekamo da se uspostavi konekcija, da se sve tehnički, da svi tehnički problemi otklone. Caps lock problem.
No, dobro, to je za ljude. Ajmo. Ovaj password se pravite da niste vidjeli. I sad čekam. Znači, pravila ovog nastavka. Prvih 20 minuta se igra preostalih 20 minuta koji su nakon krešovanja pesa Sektoru Popari. Znači, prvih 20 minuta se igra u slučaju da i dalje bude nerešeno. Zagrevaći se za drugo poluvreme i u drugom poluvremenu će igrati 30 minuta, što je ekvivalentno 30 minuta produžecima. Ako i posle toga bude nerešeno, pristupit će se penalima. Eto. Znači, prvih 20 minuta je regularan deo. Od drugog poluvremena, ako i dalje, ako bude bilo potrebe, još 30 minuta će se igrati kao produžeci. I onda, ako ni tu ne bude, onda kom opanci, kom oborci u penal serijama. Ja se izvinjavam, ali ja malo lubenicu derem ovdje da osvežim usta. Da vidimo, još se namještaju taktike. Ostalo vam je još malo više od 2 sata da prijavite najgol ako hoćete, da se prijavite za takmičenje, da potvrdite učešće i to. No, dobro, prelazimo na ono što je bitno, a to je meč. Samo malo da se uspostavi konekcija. Ajmo. A vidite, sad je malo nezgodno je što su se obrnuli dresovi, ali dobro. Tako da, ono su pobrkali garniture, tako da nebitno. U svakom slučaju, ako navijate za Hrvatsku, ili će ljudi u dresovima Hrvatske pobediti, ili će Hrvatska pobediti. Isto važi i za Portugalce, ako navijate za Portugalce. No, da vidimo, ovo mi se nikad nije desilo, zaista ne znam šta da vam kažem. Eto, malo promjenim. Da vidimo tamo, je u offside bio, no, Marko Pjaca, u dresu Portugala, ako bih rekao. Marko Pjaca, da vidimo, sad glavom je pokušao tu, ako se ne vara, Mandžukić, no ništa toga prekoga. Da vidimo, ostalo je još, dakle, 15 minuta, William Carvalho, rezultat je 1-1. Cristiano Ronaldo, da li će Cristiano Ronaldo za blista sad kad je najpotrebnije, malo problema sa konekcijom, gol za Hrvatsku koji je, bože, za Portugaliju koji je poništen zbog nedozvoljene pozicije u kojoj se našao Luis Carlos. Da vidimo sad Pjaca, kako će ovaj napad portugalske Hrvatske da prođe. Pjaca, Mandžuk, bože, Eduardo je odbranio, Pepe. Luis Carlos, koji se istakao u prvih 70 minuta. Manuel Fernandes. Vidimo, Modrić. Rakitić. To je stup sredine terena Hrvatske. Vidimo, Eduardo, pa što si ga stavio? Znaš da je pogrešio 100 miliona puta. Ništa. Jose, šta je ovdje bilo? Koji je ovo karambol bio, ljudi moji? Prečka, još jedna prečka za reprezentaciju Hrvatske.
posle onog šuta Perišića u prvom poluvremenu koji je pogodio prečku, da vidimo sad Luis Karuš. Odnosi loptu Vedran Ćorluka. Da vidimo centar šut, Milović siguran kapiten Hajduka. Cristiano Ronaldo faul na njim. Ostao je da leži, to je naučio u Realu. Dobro. Cristiano Ronaldo. Ništa, živi zid Hrvatske, dobro, obavljen posao. Ako ste se sad preključili, se ne zabunite, pobrkani su dresovi, Portugal igra u Hrvatskom, a Hrvati u portugalskom dresu. No, da vidimo šta... Šta je ovo bilo? Kakva je ovo refleksna odbrana? Svaka mu čast. U stilu Vivijana koji je odbranio izvanredan pokušaj glavom Stanisavljevića na meču Vojvodina-Sampdorije. Da vidimo sad. 15. minut. 5 minuta do kraja. Zanimljivo, na playlisti ide pesma Deo, mi se deo. Nešto na španskom nebu. Ovaj. Šta je sad, koji je sad problem? Ja se nadam da nije opet tehnički. Aha. Ništa. Da vidimo sad. Manuel Fernandes. Dobro. I ispucao lagano. Milović, a da li će Carvalho sad zabiti za kraj? Neće. Ispucao je gol hrvatske reprezentacije. Imamo sad Luis Carlos, malo tehnički problema. Dobro, Manuel Fernandes, Luis Carlos, da će stići pre? Neće. Da vidimo sad, u gol me ide. Manuel Fernandes ima otvoren poziciju za šut. Što čini, ali neverovatno je kako Pletiko sa refleksom sve brani. Dva šuta refleksna u 20 minuta. Pa to, što kažu, više sreće nego pameti. No, da vidimo da će neko zabiti. Kontranapad za Hrvatsku, loše prima Mandžukić, ali loše vodi loptu Hrvatska. Opa! Lep šut iz daleka, zaista. No, ne po dragu. Šta je? Gde je odbrana? Joj, kakva je ovo? Bila šansa za odlična šansa za Hrvatsku. Ne znam samo šta se desilo sa portugalskom odbranom. No, eto. Cristiano Ronaldo. Kraj meča, produžeci. Sad samo da regulišemo. Opa. Samo malo tehnički problem. Ja se izvinjam sad što je tako, ali tako je kako je.
Dobro, sad malo strpljenja do poluvremena, pa onda poluvremena ovog meča, u stvari je kraj, pa sad se čekaju produžeci. Evo sad malo se modifikovanje, malo primjedbi. Ja se nadam da vi dalje gledate. Ajde, ajde, samo igrajte. Ja se izvinjam sad. E, znači, promjena pravila. Da bi sve bilo ok, korektno, fair, što god. Znači, sad će raditi 10 minuta do 30. Od 30. do 60. će se igrati produžeci. To su vam produžeci. Znači, od 30. do 45. pauza, pa od 45. do 60. minuta, to su kao 30 minuta produžetaka. To je sad mala improvizacija. Tako da, eto, ako posle 60 minuta i dalje bude nerešeno, pristupamo izvođenju penala koji će se desiti nakon 30 minuta pauze. E, pa sada vidimo. Da vidimo šta. Vi pišite u komentaru šta mislite ko će osvojiti, da će biti penala, da li neće. Ko zaslužuje da pobedi. Na koga ste stavili novac? Da vidimo, još minut se čeka. Da vidimo. E, sad krećemo produžeci, znači. Manuel Fernandes, sad Luiska, ne nastiže do njega, dobijemo Goran Milović, šta će on uraditi, dobijemo, dodaj do Ćorluke. Eduardo, Dudu, dobijemo šta će Dudu uraditi. Ako ste sad priključili, došlo je do greške pa su pobrkani dresovi. Hrvatska nosi portugalski, a Portugal je hrvatski dresovi. Dobijemo sad Manuel Fernandes. 1-1 je rezultat. Luis Carlos. Da vidimo sad po strani prodire, da vidimo da će uspjeti u golme i da neće uspjeti. Ali dolazi da vidimo Carvalho, da vidimo druga šansa. Ronaldo sam sebe predriblo, ali je uzeo faul. Da vidimo Ronaldo u prepoznatljivoj pozi. Ronaldo! Kakva golčina Ronaldo i Slobodnjaka. Da vidimo Marko Pjaca šta sada, šta ima, kakav je odgovor reprezentacije Hrvatske. Da vidimo sad. Mandžukić, sjajan dribling Mandžukića. Dudu preko gola. Uf, ovo je moglo da se pretvori u izuzetne produžetke. Da vidimo. Busingva do Karloša. Luis Karloš. Da vidimo šta će Karloš dodaj do Fernandeša. Fernandeš do Karloša. Da li je offside? Nema offside. Schildenfeld blokira. Da vidimo udarac iz ugla za reprezentaciju Portugalije. Cristiano Ronaldo do... bio je tu mali karambol, ali sve je raščićeno. Da vidimo da će Hrvatska uspjeti da realizuje jednu lepu kontru. Tamo je Dudu sam, ne vidi ga Pjaca. Marko Pjaca. Fudbaler Dinama. Samo mu je 20 godina, mlad je još, pred njim je ogromna karijera, da vidimo sad Rakitić. Konačno Dudu izlazi iz Telta, da vidimo sad. Da vidimo, Joao Moutinho, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo,
Zaustavlja ga Domagoj Vida. Lagano. Modrić. Odličan start. Williama Carvalho. Da vidimo sad Hugo Almeida. Cristiano Ronaldo. Almeida ne žuri ka 16-tercu. Ronaldo sve to sam radi. Da vidimo sad Manuel Fernandes, Luis Carlos, Luis Carlos, Luis Carlos, kakav dribling Carlosa za pohvalu. Da vidimo. Pepe, Luis Carlos, Pepe. Nažalost, zbog onih tehničke greške neće biti snimka ovih produžetaka. Znači, samo će onih prvih 70 minuta, zato što je termin za emitovanje ovog meča bio od 9 do 10. Prešli smo granicu od 10, tako da neće biti ovog ponovnog snimka. No, dobro. Da vidimo. 2-1 za... Dobro, ima gledalac, to mi se sviđa. Znači, još 15 minuta. Biti ili ne biti za Dea. Zanimljivo je ako Hrvatska uspije da preokrene ili da izjednači penale da pobedi. Ovo će biti selektor Dea. To će značiti za selektora Dea da je u proteklih godinu dana svako takmičenje koje je igrao i osvojio. Bar jedno. Znači, Liga, Kup, Liga šampiona, Kup pobednika kupova i vidjet ćemo da će BSC National Teams. Kovačić, pjaca po strani prolazi. Uf, loše, to Mandžukić možda je mogao da primi grudima pa da šutne volej. No, Rolando. Vidimo, Cristiano Ronaldo do João Moutinho. Žao Mutinju koji je svojevremeno igrao za Tottenham dok ga je vodio selektor Deo. Da vidimo sad, Manuel Fernandes. Manuel Fernandes, slabo je, šutno mogo je da zagorča život reprezentacije Hrvatske. Da vidimo, Schildenfeld, pjaca. Zanimljivo, ako Portugalija osvoji, to će biti od kako se igra ovaj sistem, znači dve sezone. Svake sezone je osvajao selektor koji je završao na četvrtom mjestu kao posljednje mjesto za play-off u grupi. Zaista izvanredno. Prošle godine je Kolumbija osvojila pod selektorom Niskom koji je završio četvrti u grupi, isto, a tu grupu isto osvojio Deo. No da vidimo, tad je vodio reprezentaciju Perua. No, da vidimo, ovaj udarac iz ugla Modrića. Vidimo, ko će skinuti krunu Kolumbiji? Da li će to biti Hrvatska pod vođstvom Dea ili Portugalija pod vođstvom Popar? João Moutinho, Luis Carlos. Luis Carlos prolazi Gorana Milovića. Da vidimo Hugo Almeida da će... Sam Ronaldo koji ne stiže. Lopte dobila takav efekt da je išla više unapred nego što se zaustavljala. No sad, Eduardo. Eduardo kombinuje sa Rakitićem. Rakitić do Kovačića. Kovačić, šta će Kovačić uraditi? Kovačić, Mandžukić, pjaca. Jose Fonte reguliše situaciju. Da vidimo. Ostalo je još par minuta da vidimo. Da će Popar uspjeti da to... da, Popar, Luis Carlos, da će zasuti. Yeah. Ima je tačno jedan minut. Znači, posljednji napad. Posljednji napad za reprezentaciju Hrvatske. Eduardo počeo je i završio... Meč u katastrofalnom izdanju. Zaista, ovo je kraj. Jedan aplauz za Portugalce koji su osvojili kao četvrtoplasirani u grupi. Osvojili su krunu.
Eto. Sad ja mogu da se vadim da sam ja ispao šampiona. Ali dobro, znači svaka čast Portugalcima, jednu lepu sezonu. Mada su mogli da ne prođu play-off, što je zanimljivo. Tri bode delilo frustraciju Rusije, pa vlastno selektora Farisa koji tu 3 godine da prestigne Portugaliju. No, dobro. Dobro, znači sad. Dakle, ponavlja se tradicija, četvrtoplasirani ostao. Da vidimo sad.